Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva i Šida otkako postoji intenzivno se bavi svim kulturnim aktivnostima. Poznata srpsko-ruska likovna kolonija Vidici, koju je 2 godine organizovala baš ovo udruženje, konačno sada dobija posebno ruho. Nedavno su umetnička dela autora iz Srbije i Rusije bila izložena u Sremskoj Mitrovici u arhivu Srema. A juče je u organizaciji Srpsko-ruskog prijateljstva i Šida, turističke organizacije i Doma kulture Bijeljine, izložba zvanično otvorena u Republici Srpskoj u Bijeljini u galeriji Centra za kulturu. Drago nam je što možemo ovdje u Republici Srpskoj povodom Dana Republike Srpske da pokažemo radove tih ljudi, tih autora i da se nadamo da ćemo saradnju koju na ovaj način uspostavljamo nastaviti u budućnosti. Izložbu je zvanično otvorila predstavnica Ruske ambasade Ana Miljeva. Održan je i kulturno-umetnički program u kojima je učestvovao mešoviti hor iz Bijeljine sa svojim muzičkim numerama na srpskom i ruskom jeziku. A više o samoj ideji i organizaciji ove izložbe rekao nam je kustos galerije. Meni se dopala ideja i sve sam prihvatio i evo došlo je do realizacije ove izložbe. Na ovoj izložbi ima oko 40 umjetničkih dijela, preko 30 autora, uglavnom dominiraju ruski autori, što se podrazumijeva, pošto su osnivač kolonije Udruženja rusko-srpskog prijateljstva i uglavnom, kao što vidite ovdje na ovim dijelima, umjetnici su se predstavili sa motivima Šida i okoline. Učesnici šidske kolonije, kako domaći tako i ruski, su svoje iskustva ispoljavali i razmenjivali u specifičnoj sredini sremskog ravničarskog ambijenta. Ono što je meni bilo drago u svemu tome je jedno poseban vid druženja gdje pored razmenjivanja iskustava imali smo priliku i da popijemo kafu i da ručamo i da se družimo i da pričamo i da jednostavno uživamo u zajedničkom radu. Izloženo je 38 umetničkih dela koje su inspirisana Šidom i okolinom. Najviše slika predstavljaju pejzaži, crkve i manastiri. Svi oni koji nisu prisustvovali otvaranju izložbe mogu posjetiti galeriju do 21. januara 2018. godine.